koridor 5C i ova južna interkonekcija, to su ti veliki infrastrukturni projekti. Šta će to južna interkonekcija donijeti Bosni i Hercegovini? Južna interkonekcija omogućava dvostrano snabdijevanje gasom Bosne i Hercegovine, omogućava značajniji razvoj gasne mreže u Bosni i Hercegovini i u budućnosti omogućava da Bosna i Hercegovina bude i tranzitna zemlja za gas. Andrej Plenković, premijer Republike Hrvatske, i Borjana Krišto, predsjedavajuća Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, u Dubrovniku su potpisali međudržavni sporazum o izgradnji južne interkonekcije. Projekat koji je godinama bio na čekanju zbog političkih problema u Bosni i Hercegovini i izostanka konsenzusa o tome ko će upravljati gasovodom. Šta je to južna interkonekcija? Situacija je sljedeća. Bosna i Hercegovina danas gotovo sav prirodni gas dobija iz jednog pravca, iz Rusije preko Srbije. Od 1. januara 2028. na snagu stupa zabrana uvoza ruskog gasa u Evropu. Tu dolazi južna interkonekcija. Riječ je o planu da se Bosna i Hercegovina poveže s Hrvatskom, odnosno s LNG terminalom na Krku. To bi omogućilo pristup gasu iz cijelog svijeta, od SAD-a do Katara. Planirani gasovod prolazio bi pravcem Zagvozd, Posušje, Tomislavgrad, Šuica, Kupres, Bugojno, Novi Travnik, Travnik, kao i pravac Posušje, Grude, Široki Brijeg, Mostar, s odvojcima prema Livnu, Gornjem Vakufu, Uskoplju, Donjem Vakufu, Jajcu i Čapljini, te dodatnim pravcem Kladanj, Tuzla. Projekat južne interkonekcije prvobitno planiran pod vodstvom BiH Gasa nakon političkih pritisaka i izmjena zakona preuzima američka kompanija. Ovo je projekat koji se radi po koncesijnom modelu, pri čemu investitor obezbeđuje finansiranje, što je jedna prednost jer Bosna i Hercegovina se ne zadužuje po ovom projektu i snažno razvija svoju infrastrukturu. Iako je izgradnja ubrzana i planirana do 2028. pitanje državne imovine kroz koju će prolaziti i dalje ostaje neriješeno.